ispod za nevjernike okove i sinđire i oganj razbuktali i pripremili. Čestiti će iz pehara piti kamforom začinjeno piće, sa izvora iz kojeg će samo Allahovi štićenici piti i koji će kuda hoće bez muke razvoditi. I njih će Allah strahote tog dana sačuvati i blaženstvo i radost im darovati i džennetom i svilom ih za ono što su trpjeli nagraditi. Hvala za ono pripada uzvišenom Allahu na šanu gospodaru nebesa i zemlje koji nas je počastio da budemo muslimani, koji nas je počastio imanom i koji nas je počastio mnogim blagodatima kojima većina umeta u kojima većina umeta oskudijeva. Neka je hvala uzvišenom Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, koji nam je pokazao put koji vodi vječnoj sreći u džennet. Neka je salavat salam Allahu, blagoslovi mir na njegovog miljenika i poslanika Muhammeda, sallallahu alejhi ve sellem, našeg uzora i putovođu u našim životima, našo ogledalo, našim djelima. Neka je Allah blagoslov mi na njegovu časnu porodicu, njegove plemente, ashave, na naše šehide, na sve one koji slijede Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, iskreno činjeći dobra djela do sudnjega dana. Drage cijenjena braćo, ovo je treća hutba koju smo, evo, koju ćemo inša Allah posvijetiti govoru i sa ovom hutbom ćemo evo zaokružiti govor o džennetu i nagradama koji nam je uzvišeni Allah Dželešanu pripremio, da se malo nadahnemo, da se malo izoštrimo, da sam sebe motivišemo i da vidimo kako uzvišeni gospodar kaže u suri Al-Inšilah, Estaiz billah fa inna ma'al usri yusra, kaže zaista je sa mukom i slabost i ništa insan nije dobio, a da je vrijedno i da je trajao, a da se prije toga zato nije naučio i da nije radio i da nije se potrudio. Tako da molim Allah Dželešanu da ove tri hutbe budu u nama malo da se trznemo i da kažemo sam sebi da vrijedi ovih 60, 70, već koliko godina uložiti u vječnost ono što će trajati vječno i što nikada neće prestati u naslovima koje je uzvišen Allah Dželešanu pripremio. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem prije toga šta god da nema, ako zadrži svoju vjeru i sačuva, on je dobio braću sve. Ona je najveća vrijednost je čovjekova vjera. Iz nje crpimo ono što nam treba da živimo. I ako to izgubi insan, da mu sve daš na dunjaluku, on nema ništa. I molim Allah Dželešanu da imamo vjeru, jer to je vrijednost koja je vrijedna. A to je ono što je Allah Dželešanu činio vrijedno. Kakav je odnos dunjaluka i ahireta? Šta je vrijednije? I šta je samo koliko je bezvrijedno ovo gdje mi živimo, a ipak gdje zarađujemo ono što je vječno? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, po hadisu i prenosi Ebu Hurajre radijallahu anhu, kaže mjesto u džennetu koliko zauzima jedan luk vrijednije je od svega ovoga na čime sunce izlazi ili zalazi. Eto koliko nam je ovo zašto krv proljevamo, varamo, krademo, mi to uzimamo, prokockamo, koliko je vrijedno. Mjesto u džennetu koliko luk uzima je vrijednije nego sve ono što na dunjaluku sunce ili obasja ili kada zalazi on. Mughire ibn Šu'be radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Musa alejhi selam upitao je kod svoga gospodara ko će u džennetu biti na najnižim stepenima. A on mu reče: to je čovjek koji će doći nakon što dženetlije uđu u džennet. Svi ljudi ušli u džennet. I kaže, pa će mu biti rečeno:
uđi u džennet. A on će kazati, gospodaru, kako da uđem kada su ljudi već zauzeli svoja mjesta i kad su dobili ono što im pripada. Tada će mu se reći, hoćeš li biti zadovoljan ako dobiješ onoliko koliko posjeduje jedan od dunjaločkih vladara? Znači, mi evo vidimo, imamo iz istorije, kad se okrenemo koliko na dunjaloku neki ljudi imaju. A to je nula, ali imaju dosta. Nakupili. Kaže on, hoću gospodar. Kaže, bit ću zadovoljan. Tada će mu Allah dželešanu mu reći. Kaže, imat ćeš toliko, i još toliko, i još toliko, i još toliko. Kaže, a čovjek će nakon što mu se po peti put ponovi da će imati pet puta više nego najveći dunjalučki vlada reći, kaže, gospodaru, zadovoljan sam. Dosta. Ali će mu Allah dželešanu reći, pripadati toliko, i još 10 puta toliko. Imaćeš ono što ti duša poželi i ono za čime tvoje oči budu žudjeli. Zadovoljan sam, gospodaru, reći će čovjek. Onda Musa alejhi selam upita, a ko će imati najveći stepen u džennetu? A on uzvišen je Allah dželešanu mu reče, to su oni koje sam ja zato odabrao. Počasti koje ih očekuju svojom sam rukom pripremio i zapečatio. Te počasti niko nije vidio, niti je iko za njih čuo i nikom je od ljudi tako nešto nije palo nama. Molimo Allah dželešanu da mi budemo od onih robova koji će biti na najvećim deređama džanetskim. Vidite, kaže jedan od velikana umeta koja je bila žena. Mi ne radimo stvar radi matematike. Mi ovaj život ne živimo i ne klanjamo i ne postimo. Ovo je vrlo bitno. Radi matematički da saberemo i oduzmimo hoćemo u džene, kako ćemo u džene. Mi to ne radimo od toga. Što mi to radimo uopšte? Kaže ovaj velika umeta poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kaže Allah u dobu. Kaže gospodar, ako ovo radim i robujem zato što hoću džennet, kaže ona nemoj gledati. A kaže, ako ovo radim zato što se bojim džehennema, samo radi toga to da radim, kaže daj. Pa što radim? Mi ovo radimo radi stvari koja je prva nama, naš cilj, a to je zadovoljstvo gospodara. Kad dobiješ zadovoljstvo gospodara, traži dobiti džennet. Jer ne možeš dobiti džennet bez zadovoljstva uzvišenog Allaha dželešanu. Što su oni ušli u džennet? Šta nam Allaha dželešanu kaže? Radi Allahu anhu wa radu anhu. Allah je zadovoljan sa njima bio, pa će on biti sa njima. Allah je zadovoljan sa njih što su radili i dobit će zato džennet. I ne još uđenete zadovoljstvo uvišeno Allah je. I mi zato radimo. I džennet će nam doći dobro kao naroda koja nas svakako slijedi. Ako bude gospodar sa nama zadovoljno. Naš cilj nije da se računamo kojemu sa koliko namaza, pa toliko to ne može. Naš cilj je Allah je došao na zadovoljstvo. I ako budemo imati njegovo zadovoljstvo, to je ono što smo tražili. Ebu Sejda al-Hudri od Allah prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kaže uzvišeni Allah će stanovnicima dženneta se obratiti, reći o džennetlije. A on će odgovoriti riječima, odazivamo se gospodar naš i stojimo ti na raspolaganju. Svako dobro je u tvoje ruke. Jeste li zadovoljni, upitat će ih on. A on će odgovoriti kad uđu ljudi u džennet i kad vidi šta je. A kaže, a kako da ne budemo zadovoljni gospodar naš, kad si nam dao ono što nisi dao nikom od svojih robom. Pa će reći Allah, a da vam da ono što je bolje od toga, znači sve ovo što smo nabrajali, ili gulje, ili ovo što smo nabrajali, kaže Allah žanog što da vam da nešto bolje od toga. Pa kaže oni, pa može ništa bolje od toga. Može. Kaže uzvišeni gospodar, na vas ću svoje zadovoljstvo spustiti. I nikada se više na vas neću rasrgati. Allahu pripada i najljepši primjer
imate direktora firme. Neuporedive stvari, samo da malo pitate što je to zadovoljstvo, šta je zadovoljstvo. Imate direktora firme. On vidi i prati radnik. I vidi dobar radnik. Ne zna da uopšte. On zna za direktora, niti ovaj ovog vidio, niti ovaj ovog. I ovaj kaže, pusti mu na platu 10%, kao posto, da ga malo potakne. I mu kaže, daj mu poklon zato što je bio dobar čovjek koji radio posao, daj mu poklon, nagradi s nama. Dobio je poklon, nije više nikad vidio direktora drugog. Ali bolje je zato radnik, da je taj direktor zadovoljan sa njim i da ga pije, i da ga ovaj vidi, i da ovaj sjedi sa njim. Jer ako bude zadovoljan, ti poklona će svakako biti. Toga će on njemu davati povišica i ovog jednog. Ako bude zadovoljan taj čovjek sa njim. I njegova blizina mu je važnija nego ti 100-200 maraka koji će mu dati na planu. E i ovdje je pojenta tu. Da je blizina gospodara i zadovoljstvo bitnije od onoga što ćemo dobiti, jer ćemo to svakako dobiti. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Koja nam je najveća nagrada? Kažu ovi, ja sam nešto gledao, da mi 80% stvari, 80% stvari, mi iz ovog svijeta primamo preko oka. I da je to pet čula jedno od najvažnijih čula. I da preko njih nas poznamo. Zato poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže u jednom hadisu, onaj ko slijepca okreni na pogrešan put, kao prokret. Ko slijepcu kaže, hajde samo pravo, a nije to taj. Prokletstvo sam nije sa samom. A ne spominje nikoga, ne spominje onoga koji ne čuje tako bilo. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kada dženetlije uđu u dženet, uzvišeni Allah će ih upitati, želite li da dam više od onoga što ste već dobili? Pa će oni reći, zar naša lica nisi dijeli učinio? Zar nas nisu džennet uveo i od dva tri spasu? Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, tada će Allah podići zastavu. A njima će to što gledaju gospodara biti draži od svega što su dobili prije toga. Kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, gledajući jednom mjesec, kaže, vi ćete vidjeti gospodara kao što vidi tu moć, što je ashabom vidio mjesec. I niko se kaže neće od vas naći. I to će biti važnija nagrada od svih onih koji smo mogli prijetiti dvije kutije. Njegovo zadovoljstvo i gledanje uzvišeno u Allaha. Kaže, kad vidi je svoga gospodara, kaže, sve ostale nagrade će im biti nebitne. Kad vidi je svoga gospodara. Ja molim Allaha dželešanu da mi budemo od onih koji će se truditi žestoko na ovom dunjalu. Da budemo od onih koji će slijediti sunnet poslanika alejhi selam, a neće folirati. Neće klanjati, a krasti, uzmati mito, prenevjeravati, zapošljavati, otuđivati, oduzimati. Molim Allaha dželešanu da budemo od onih koji su iskreni u svom dobrom. Da budemo od onih koji kad klanjaju, neće ukrasti. Molim Allah dželešanu da budemo od onih sa kojima će gospodar na sudnjem danu biti zadovoljni i koji će ga gledati i koji će dobiti tu nagradu. Amin. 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 Amin.